Dobar dan. Ovo su vesti televizije Jasenica za petak 10. mart. Ja sam Maja Jokić. Danas je počela isplata prvog dela februarskih penzija za kategoriju zaposlenih preko tekućih računa, a u ponedeljak 13. marta isplata će biti nastavljena na šalterima pošta i na kućne adrese korisnika. U osnovnim školama Palanačke opštine za vikend se nastavljaju opštinska takmičenja učenika iz različitih predmeta. U nedelju 12. marta od 10 časova u osnovnoj školi Brana Jevtić u Kusatku biće održano takmičenje iz geografije, a istog dana u osnovnoj školi Lazar Stanojević u Ratarima sa početkom u 14 časova biće održano takmičenje iz tehničkog i informatičkog obrazovanja. Povodom marta, meseca borbe protiv maligniteta, Dom zdravlja u Smederevskoj Palanci u saradnji sa medicinskim smerom Srednje škole Žikica Damljanović organizuje u ponedeljak u 13 časova manifestaciju u Velikoj sali Skupštine opštine sa ciljem da se pošalje poruka o značaju prevencije i ranog otkrivanja malignih bolesti. Lekari specijalisti držat će predavanja o prevenciji različitih oblika malignih oboljenja. Učenici će adekvatnim skečevima poslati poruke o značaju ranog otkrivanja bolesti i blagovremeno lečenja. U holu ispred sale biće postavljeni štandovi laboratorija gde će građani moći da urade besplatno različite vrste pregleda i upoznaju se sa samotestiranjem. Nastasija Mihajlović, učenica 5. razreda osnovne škole Olga Milošević, osvojila je prvo mesto i zlatnu medalju u borbama na prvenstvu Srbije za učenike osnovnih škola u karateu. Superiorno je pobedila u 4 meča i bila bolja od starijih rivalki. Inače, Nastasija je veoma uspešna karatistkinja Mladenovca, kod trenera Milice Novković, osvajač je brojnih odličija na međunarodnim i domaćim nadmetanjima. Pored nje na školskom prvenstvu Srbije uspešno je nastupila Petra Pešić, učenica 1. razreda osnovne škole Olga Milošević, koja je zauzela 5. mesto. Biblioteka Milutin Srećković osniva klub čitalaca. Članovi kluba mogu biti svi korisnici biblioteke koji se prijave, a koji vole čitanje i diskusiju o pročitanom delu. Osnovni zadatak kluba biće pokretanje diskusije o pročitanim delima, razmjena mišljenja, predlaganje knjiga za čitanje itd. Svi zainteresovani mogu se prijaviti putem stranice biblioteke na društvenoj mreži Facebook. Prelazimo na vesti iz sporta. Oba palanačka košarkaška kluba u seniorskoj konkurenciji gostovaće ovog vikenda u Pirotu. Košarkaši Mladosti u okviru 21. kola druge lige Srbije sastaće se u subotu u 19 časova sa domaćim drugoligašem. Košarkašice palanačkog sistema će se u 16. kolu druge lige Srbije grupa Jug sastati sa ekipom gimnazijalca u Pirotu u nedelju u 20 časova. A ovog vikenda na programu su i utakmice 16. kola druge lige grupa Zapad u malom fudbalu. Ekipa palanačkog Partenona dočekuje starog rivala ekipe Fontane iz Čačka. Palančani su nakon dva uzastopna poraza znatno umanjili šanse u borbi za jedno od prva tri mesta na tabeli, koja vode u jedinstveno drugu ligu, pa im je pobjeda u duelu sa Čačanima neophodna. Utakmica u hali osnovne škole Vuk Karadžić na programu je u nedelju u 19 sati. I za kraj slušamo informacije o vremenu. Za vikend u Palanci uglavnom oblačno vreme. U subotu se očekuje veća oblačnost, a u nedelju nešto više sunčanih intervala. Maksimalne temperature do 11 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji i prijatan dan.